fuck? Razvijem, Jana, ko Janko. Šta priča? On me im vređa. 3, 4, sad. Mumi! Jebem ti preosta me teraš u kurac! Jebam! Ej, jebi se! Gle ovo! Jebem ti pila, gle stolicu! Gdje da stedim sad? Ajde, brate, nagovaraš me tu! Kakav si ti, Vanko, kuret se, Vanko! Nagovarate mi ljudi, jebo ostaje! Kakav si ti, Vanko! Gle ovo, kako sad da sedim? Ajde! Evo, sad... Kako sad da sedim? Pa kako da sedem, utiram u mami? Simi je doca, velika doca je.